počinju snegovi. 8. januara se vidimo u Novim Banovcima na koncertu Zorice Brunclik. Drugi dan Božića provedite na platou ispred hrama Svetog Vasilija Ostroškog sa kraljicom naše narodne muzike. Srpsku novu godinu 13. januara u Novoj Pazovi dočekajte uz Marinka Rokvića na platou preko puta Doma zdravlja. Pokrovitelj opština Stara Pazova.